Ibn Tejmije kaže prva tri stoljeća, odnosno prve tri generacije muslimana nisu poznavale muziku. Nisu znale da postoji ovakva vrsta muzike. To je bilo rijetko da se neko bavio muzikom. Tek se kasnije muzika pojavila, pa su onda i stali islamički učenjaci direktno da osude i da zaustave to zlo koje je upropastilo ummet. Također Ibn Tejmije kaže, doista čovjek koji se upusti u slušanje muzike izgubi slast prema Kur'anu, prema Allahovoj subhanahu wa ta'ala knjizi. I oni koji slušaju muziku nećete slušat ili nećete čut da uče Kur'an, da u istom vremenu uživaju dok slušaju Kur'an i tako dalje, nego odmah što mu pustiš Kur'an, kaže stani, dosta je bilo to, hajde pustimo ovo drugo. Minut, dva, dosta je bilo, da stavimo malo i ovo, nemo, ja sam tebe poslušao, hajde sad ti malo ti mene da poslušaš. Kaže poznati učenjak Arifi, da je alim doktor u Saudijskoj Arabiji, on priča o muzici i kaže, pitam vas, tako vam Allaha, jeste li čuli nekad, da je neka ta pjevačica ili neki pjevač koji ima one tamo sve one muzičke instrumente, cijel orkestar, došao na sabah i pevao ljudima, hajte ljudi da klanjate sabah, hajte ljudi, kaže, nikad to čuli niste, nićete čuti. Hajte ljudi, držite se jacije, hajte ljudi, nemojte zina lučit, hajte ljudi, ne pominite alkohol, hajte. Sve, kaže, što ima, pozivaju na grije. Od početka do kraja poziv je na grije i teraju ljude da zaboravljaju ispravno ono što je hak, da zaboravljaju Allahovu vjeru, a da odvraćaju ili da se upuste u haram i stvari koje su 100% zabranjene. Ibn Qayyim kaže, muzika je šejtanska rukija. Šejtan, ko što znate, rukija je za liječenje od šejtana. Kur'anska rukija liječi od šejtana. A šejtanska rukija odvraća ljude od Kur'ana. A šejtanska rukija, kaže Ibn Qayyim, je šta? To je muzika i ona je alkohol za mozak. Opija mozak kao što ga opija, kao što ga opija i alkohol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.